Dok on još govoraše s ljudima, gle, dođoše pak njemu mati njegova i braća njegova i ne mogahu od naroda da govore s njim. I stojeći napolju poslaše k njemu da ga zovu i čekahu da govore s njim. I seđaše narod oko njega. I neko mu reče: Evo mati tvoje i braća tvoje i sestre tvoje stoje napolju. Pitaju za te, a radi su da govore s tobom. Hoće da te vide. A on odgovori i reče onome što mu kaza. Ko je mati moja i ko su braća moja? I pogledavši na narod koji seđaše i pruživši ruku svoju na učenike svoje, reče: Eto mati moja i braća moja. Jer koji slušaju reč Božju i izvršuju volju Oca mog koji je na nebesima, ona je brat moj i sestra moja i mati moja.